A procjena jednog od njih, Boška Tomića, je da bi za sanaciju štete nastale u poplavama iz budžeta Bosne i Hercegovine moglo se izdvojiti više od 100 miliona maraka. Tomić tvrdi da bi to bilo moguće ukoliko bi se novac od projekata koji nisu realizovani preraspodijelio i usmjerio za ovu svrhu. Prema riječima Boška Tomića, samo Ministarstvo za izbjegla i raseljena lica bi moglo izdvojiti 37 miliona maraka za ove namjene, jer projekat za koji su ova sredstva namijenjena nije ni počeo. A i tamo se nalaze izbjeglice i u tom prostoru. Prema tome, a još nije to ni počelo, još nije ni počeo taj projekat, prema tome iz tih razloga ja sugerišem da se dio tih sredstava ne putem odgovarajući nadzornih upravnih odbora ili tijela koje upravljaju time, ne sječenjem i tako dalje, da se to krene u proceduri da se ta sredstva izdvoje. Iako zakonom nije predviđeno rebalansiranje budžeta BiH, Tomić smatra da se sredstva mogu preraspodijeliti. Osim toga, on kaže da situacija poput ove zahtjeva brzu reakciju, pa ako treba i izmjene zakona. On dodaje da su donacije koje daju parlamentarci simbolične, a da donacije koje očekujemo neće mnogo pomoći. U članu 17 zakona o budžetu stoji da Savjet ministara u okviru postojećeg okvira budžeta može unutrašnju preraspodjelu izvršiti. Sredstva koja bi se izdvojila iz budžeta bi trebalo između ostalog usmjeriti na obnovu privrede te povećanje broja radnih mjesta, kaže Tomić. Imamo sredstva koja su predviđena, prenešena iz prošlih godina za otkup zemljišta, određene projekte, preko 100 miliona je prenešeno. Pa hajte da dio tih sredstava za koje smo sigurni da se neće u ovoj godini moći realizovati, sada kada bi se krenulo sa projektnom dokumentacijom, kada bi se krenulo sa ovim zakonom o javnim nabavkama, kada bi se krenulo u proceduru javnih nabavki, trebalo vam najmanje 5-6 mjeseci, završava se građevinska sezona i ta sredstva ne bi bila realizovana. Tomić smatra da ne postoji niko u parlamentu ko bi se protivio inicijativi da se pomogne poplavljenim, te da je ova ideja ostvariva. Ipak na koncu se postavlja logično pitanje, zašto nikome ranije nije palo na pamet da bi bilo pametno ulagati postojeća sredstva u privredu i na taj način razvijati Bosnu i Hercegovinu.